dva ajeta. Posle ovoga konstatovanja šta je dunjaluk, da znamo i ja i vi, Allah kaže: "Ma asabe min musibetin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin qabl an nabraha." Sve što vas strefi i na zemlji i u vama samima, već je prije zabilježeno, davno. To je lahko, i ne dalika, ala lesir, to je Allahu veoma lahko. Čitao sam jednog alima koji 50 godina nikad ništa od Allaha nije zatražio. Jeste on učio, klanio, mislim ono, zikirio. A nije rekao: "Ja bi daj mi to i to." Nije ništa tražio. Jer kaže, šta će tražiti kad je sve zabilježeno? Šta se to mora promijeniti? Kad je Omer, pitali Omera, šta tebe raduje? Mi bi svašta nešto sad, kad bi rekli, hajde šta tebe raduje? Da mi djeca budu fina, pa da imam para, pa da imam još nešto, auto malo bolje. Svašta bi mi rekli šta želimo, šta nas radi. Omer je rekao, kaže, što mi Allah pošalje. A ne mere biti drugačije, kad misliš drugačije, nećeš ništa promijeniti. Ti svu noć misli drugačije, opet će biti kako je suđeno, kako je određeno. Zato Allah kaže da znaš da je prije 50.000 godina već određeno šta će se desiti. Već se zna ko će dženet, ko će dženet. Već je poslanik držao dvije knjige. I desno kaže, ovdje je spisak dženetlija, a vamo spisak džehenemlija. Kaže, teško onom ko upita što je tako. Jer vi vidite da ovaj što psuje Boga da on hoće u džehenem. Kad mi ti rekao, nemoj bala, de fino govori. On bi joj ponovo opsovu. I čovjek je gledao kako iskaknja čovjek. Živu istinu prenosi. U ovom priču magistar Čelković, šejh. On se njemu vajadu vidio u bolnici. Kad je čovjek umire u bolovima, mukama, a psuje, ne mere se slušati. U krevetu, u bolnici, psuje da Allah sačuva. I kaže, ja slušam psovku. Kad sam malo, nisam stalno gledao u njega. Bilo ga strah gledati čovjeka koliko psuje. Kad sam pogledao, prestao psovati. Umru. Ali kaže, ne vidim više čovjeka u krevetu. Nego vidi, ja, oni tehničari, dođeše oni u mantilima, kaže, izvukoše svinju iz kreveta. Njemu je Allah pokazao, a bio on komunist, pa nije smio pričati u onom komunističkom sistemu da je nekada je poludio. Ali je bio iskren, pa mu je Allah pokazao da vidi kako griješnici umiru kao svinje, kao krmci. Jer je umro bez la ilaha illallah, umro sa psovkom. Eto, zar bi volili tako da odemo sa ovog svijeta, sa psovanjem, sa krađom, u zinaluku, u alkoholu. Samo kad ti dođe da bi trebao umriti, bi li volio na plaži da umriješ? Ha, da te strefi infrakt na plaži. I da kažu, umru među golotinjom. Ne bi volio, jel da je ne bi? Pa onda bojte, ja, mene je strah. Da smo, znaš, ono sad, dok nešto griješi, šta da te tada strefi nešto? Pa onda gledaj da što manje imaš takvih situacija, kao što je poslanik rekao, može li čovjek džunup zaspat? Evo, sad ima odnos sa ženom i hoćeš spavat. Šta bi trebao raditi? Uzeti avdest. Jer ta avdest čuva. I ako bi umru, umru bi s avdestom. Ne veze što si džunup. Pa ćeš se sutra kupati prije sabaha. Ili hoćeš još jednom da imaš odnos sa ženom, znači uzmi avdes. Da, ako hoćeš, više se vapa, to za ove mlađe, ovi mi stari, šta ćeš pričati, više moraš sam ovako gledati, i moraš i zagrliti, moraš i poljubiti, mora to, mora. Pa ima i to se vapa, ja sam skoro govorio, 30 se vapa kad ženu zagrliš. Pa dosta. Više nek 25 treninga. Više. Pa dokle more, more, dokle ne mere i ne mora, ni moć. Pa ja. Zato nije fino kad čovjek sam, kad je bez ženi. Ne mere, ništa, šta će zagrliti, ništa, samog sebe. I da ovaj krajnji ajd kažem. Evo, već 8 sati. Do 9. Ona nam radi po starom. A sad nema više vremena, sad je sve ostalo, nema više vraćanja sata. Kažu tako. Zato ono, vratite. E, što nam je Allah rekao da je već sve zabilježeno? Pazite ovo. Kaže ovako. Likejla te'seu ala ma fatakum vala tefrahu bima atakum. To je zbog toga Allah nam govori da je već sve zabilježeno. Samo da se ne bi previše radovu kad dobiješ, a da se nažalostiš kad izgubiš. Da znaš da je već tako trebalo biti. I zato Ebu Hanife se oba puta, kad mi je rečeno, propala roba, šta je radio? Rekao, alhamdulillah, i nasmio se. Došli nakon pola sata, kada je spasili smo robu,
On opet rekao Landla i nasmio se. Pa mu rekli, što si se nasmio? Hajde, ne, Landla, možeš vikati Landla i ja da se ustao vrću, jel? Kad neka je, stoje se na ljudi, ko nisam se na ljudi, uje crku. Znaš, on viće, nisam se na ljudi. Vizio na njemu da pljunkam, leti na usta. On... Ne mre da govori, on se tresi. Ok, nisam se na ljudi. Ali ovo, Ebu Hanife se nasmio. Isto, i kad su mu rekli, propalo, i kad je spasilo. Pa kaže, što se oba puta nasmiju? Kaže, kad sam rekao da je propala roba, onda sam sam pogledao u svoje srce i dušu i vidio sam da mi je svejedno. Pa sam se nasmiju što mi je svejedno. A kad sam rekao da su spasili, opet mi je bilo svejedno, nisam se nešto veselio što su ih spasili. Eto, to je dunjaluk. Kad bi mi vidjeli dunjaluk kao krepano jare, ni bi se puno žadali, ni bi se puno veselili. Jeste sad ovo razumeli? Zato je vjernik u sredini. A sredina je balans svega. Nek ti je sada krv previše gusta, šta ćeš biti? Trom? Nema cirkulacije? Infrakt? Možda ni. Ako je ritka, leukemija. Šta je dobro? Da je normalno. Jeste razumeli? U svemu treba biti u pobožnosti, u svemu naći granicu, a dunjaluka i ahireta. I nas je Allah naučio muslimana da budemo normalni. I kad neko prima islam, kad ga pitaju što si, što primaš islam, kao da budem normalan. Jer muslimani žive prirodno. Prirodno, normalno. Kad ideš uspravno, onda je to dobro. Nemoj da se heriš. Kad je Omer vidio jednog da je sagio, kad je klanio, kaže, momak, jesi ti bolestan? Kad nisam, ispravi se. Šta nas sramotiš? Nije pobožnost to što si ti sagio. Pobožnost je u srcu. E sad to, kako biti balansiran? Kako na sredinu da kad krenete biznis, pa da kaže, čekaj, da ja malo zaustavim ovo, pa da ja ovo podijelim malo što ima više. Ne, nego samo da još malo dodam, znaš, onaj dukate sabiru, pa stalno otvaro, pa oči mu Juri ispala na ne dukate, samo ih gledao. E, treba da bude sad nekako, kad bi mogli da gledaš dunjaluk, kao kad toriš njivu. Je li nikom drago da tori u džubre da po njivi raspa? Još dok su bile vanjske hale, sjećate se vanjski hala, pa valja mišat halu sa džubretom, jes tako bilo. Jedan je mogao tako, tada je skonto da ne ima osjećaja mirisa. Kaže, druga braća mogu dole nekoliko minuta izdržati, izlazi. Kaže, ja mogu zadko ostati dole, dok je mi išao. Te skonto da nema čula mirisa, ni ništa osjećao da ni da smrdi, ni da miruši. Oni mogu vazdan zahod mišati. Ali šta znaš ti kad mišaš zahod i džubre? Ima fajde. Koje? Ko, kad dobro njivu potariš, šta će biti? Rodit će. A nije tebi drago to, ali znaš da će roditi. Pa ako te na dunjaluku tore, pa te trehaju, ogovaraju, potvaraju, a ti radiš dobro, rodit ćeš, sve što se posije u zemlju niknuće, pa niknuće i ono tvoje djelo. Pa vjeruj Allahu i sudnjem danu, pusti ljude, pusti kamere, pusti snimanja, vjeruj što si radio da ćeš vidjeti na sudnjem danu. Jer to bude glavna poruka, znači, i kad te tore, dobro je ona što se ne potori nikako, slabo i rodi. Znači, sve što radiš, sebi radiš. I sve što ti se desi, da znaš da je to već u Allahovom znanju. A onda mi dobijemo, što onda mi dobu tražimo? Što tražimo promjenu? Evo sad čovjek tu došao iz Zagreba, traži pomoć. Sad imamo problema svi, ili sa ženom, ili sa djecom, ili sa nevistom, ili sa bratom, sestrom. Svak s nekim ima problem s komšijom, sihirima, bolestima, neimaština. Nema, ko nema problema, kaj ima čudna dova. Evo ja recimo učim dovu zbog porodici. Učim na seždi, doli, no, razne vrsta dova. Iz svojih knjiga koje vam večeras nudim, ovu, evo, gdje su mi te dove najviše istrpane. Evo ovo knjige sve za ljubav. Ovdje, ako već hoćete dove, šta će se promijeniti? Allah zna. Imaju tri načina kad se dova iskaže. Upamtite sad ovo. Kad ti kažeš, Bože, daj mi to i to. I prvi način, taj kalendar. Jedan, taj u hadisu stoji. Jedan od načina dove jeste da ti odmah Bog dadne. Drugi, da nikako na dunjaluku ne dobiješ, da te ostavi na hiret. I treći, da ti ublaži to zlo. Pa jedan proučio jutarnji večerni zikr, eudu bekelemat illahi tamat i mišarima halek. I ujela ga zmija. Kaže, šejh, jesi proučio dijete zikr? Jesi proučio tu dobu kar jesam? Kad ne idi doktoru. Ali su ga oni odvukli doktoru. 80 km bilo udaljena bolnica. Kad je došao u bolnicu, pregledali, u noga je u crvena bila, ali nije škodila. Jer je rekao poslanik, alejhi selam, ko prouči ovu dovu izjutra najveće, neće ga ujet zmije naškodit. Ne da ga neće ujet zmija, bit će sudbina. Ono što je suđeno, bit će, ali neće mu naškodit. Pa mi činimo te dove da smo u vezi sa Allahom, da Allaha dozivamo. Allah zna šta će kome i šta uslišati.
Kome će primiti dovu, kome će ostaviti za hiret? Kad budu ljudi vidjeli na hiretu koliko su dobili, koliko računa imaju, koliko mi Allah ostavio za sudnji dan, kazat će da mi se Bogdom ni jedna dova nije primila. Samo zato što će vidjeti koja je fajda što je dovio. Znači, kad god Allaha zamoliš nečim, nisi džaba molio. Jer Allah ne krši svoje obećanja. Nije on ko mi što lažimo. Allah ne krši. Zato, evo vam kuniku preporučiti da vidite da vas Allah voli i da imate ovih, evo, dova i ko se ne mero ženiti. Evo, kar je, evo, jedna žena. Aha, just, imajte ga. Aha, evo, jedna kaže, iz Njemačke ja bi se udala, ali kaže, ne, koga god nađem, ne ide. Nešto se odmah razvali. Pa kaže, der, šta bi učila da se uda? Vidiš, imajte ga, jedan momak pitao bi kako ste se oženi. Neko nema djeci, pa želje, sihiri. I da vam ne pričam šta sve ima u knjizi, pronađite. Evo za porodične probleme. Za dugove. Neko se ne mere ispetlja, čitav život je u dugu. Pa naćete ovdje, sam treba učiti. Ja 20 godina ovdje što piše učim. I jutro mi naveći. Najnovija knjiga ili nova knjiga na izvoru spoznaje 140 predavanja, 140 vajzova, ona je 20 morate uzeti za 10. I evo što vam još nudim na kraju.